Kompanija Ars, benzinske pumpe, tranzit je špilja. Gorivo vrhunskog kvaliteta. Autogume Sava i Debika uz besplatnu montažu. Originalna ulja, maziva, filteri, autokozmetika i sva dodatna autooprema. Akumulatori Vesna, Varta, Topla i Bosch. Pile, Stil i Husqvarna. Tokom cijele godine plin za domaćinstvo, kućna dostava, lož ulja. Restoran sa domaćim i jelima sa roštilja, a u sklopu kompanije Ars, od sada i kafe bar na autobuskoj stanici sa velikim izborom svih vrsta pića. Autopraonica. Info, benzinska pumpa Tranzit 052-428-540 i 052-428-541, špilja 052-448-155. Kompanija Ars. Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite novosti. U opštini Kozarska Dubica danas je boravio ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač. Posjetio je policijsku stanicu Kozarska Dubica, a potom održao sastanak sa načelnikom opštine Radenkom Reljićem. U opštini Kozarska Dubica danas je boravio ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač. Ministar Lukač prvo je posjetio policijsku stanicu Kozarska Dubica i održao sastanak sa komandirom Bojanom Milankovićem i saradnicima, a potom posjetio opštinsku upravu i održao sastanak sa načelnikom opštine Radenkom Reljićem. Razgovaralo se o više tema, saradnji sa resornim ministarstvom, migrantskoj krizi te stanju bezbjednosti. Svakako, jedna od glavnih tema je saradnja Ministarstva unutrašnjih poslova sa ovdje opštinom, koja je na jednom veoma visokom nivou. Godinama svakako sarađujemo u svim oblastima, naročito po pitanju održavanja bezbjednosti na teritoriji opštine. Ovdje Dubica se također susreće sa jednim dijelom prolaska nelegalnih migracija preko svoje teritorije, tako da je ovdje prisustvo policije neophodno, ponekad i u većem obimu, da bi održali bezbjednost na ovoj teritoriji, s obzirom da je pogranično područje prema Hrvatskoj, prema rijeci Savi, prema rijeci Uni, gdje migranti pokušavaju da pređu na drugu stranu, da koriste različita sredstva, do sada i neke niske vodostaje, ali i čamce koje ljudi ovdje koriste na rijekama. Nije bilo kampova koje bi mogli ovdje da prave problemi zadržavanje migranata u nekom većem obimu, ali svakako da građani reaguju tamo gdje se pojave određene grupe i da obavijesti policiju. Policija se svakako brzo pojavi i stavi to pod kontrolu. I imali smo jedan incident gdje je bila njihova međusobna tuča, bilo je nekoliko povrijeđenih lica između njih. To je veoma brzo zaustavljeno i stavljeno pod kontrolu. Sve ostalo su uglavnom u tranzitu prolazi koji nisu ugrozili naše građane. Dalja saradnja što se tiče Ministarstva unutrašnjih poslova i opštine sa načelnikom i ovdje sa policijom će se nastaviti svakako u interesu bezbjednosti svih naših građana. Mi imamo ovdje već uspostavljen jedan sistem videonadzora koji je sa opštinom ranije i napravljen i koji još uvijek funkcioniše. Danas smo upravo razgovarali da ćemo najvjerojatnije već u sljedećoj godini taj sistem unaprijediti sa novim kamerama u cilju držanje pod kontrolom situacije na čitavoj teritoriji ove opštine i u cilju bezbjednosti svih naših građana. Danas je bio u policijskoj stanici Kozarska Dubica. Imamo nešto važno da se istakne kod tog sastanka? Da, također sam danas u sklopu ovih posjeta obišao i policijsku stanicu ovdje u Kozarskoj Dubici. Ova stanica dobro funkcioniše. Moram da kažem da je smanjen broj krivičnih dijela i prekršaja, to jest i opšte kriminaliteta na području ove stanice, da je rasvjetljenost na jednom veoma visokom nivou preko 90%, tako da možemo da budemo zadovoljni sa radom policije ovdje i ja sam siguran da su građani također zadovoljni sa radom policije na teritoriji opštine Dubice. Načelnik opštine Kozarska Dubica Radenko Reljić izjavio je da je ministar Lukač zadovoljan zatečenim stanjem po pitanju javne bezbjednosti na području opštine Kozarska Dubica.
Pri svega ja želim da se zahvalim ministru policije gospodinu Lukač koji je danas obišao Kozarsku Dubicu. Prije toga on je obišao policijsku stanicu ovdje kod nas u našem gradu i zadovoljan zatečenim stanje što se tiče javne bezbjednosti na području naše opštine. Imali smo nekoliko tema, to je prije svega migrantska ruta koja prolazi kroz Kozarsku Dubicu i problemi koje je rješava naša policijska stanica zajedno sa upravom iz Prijedora. Tako da što se tiče te stranje opštinske vlasti i policijske strukture je do sada bila na zavidnom nivou i mi ćemo buduće, naravno, znači uvijek pružati ovaj logistiku našoj policiji koja je temelj bezbjednosti u Republici Srpskoj. Znači, govorili smo do godine da usavršimo postojeći video sistem, video nadzora, gdje ćemo staviti na ulaz u grad internetne kamere kako bi našoj policiji omogućili lakšu kontrolu kretanja roba i samoga prometa. Također, znači, bilo je razgovora i u financijskim problemima, jer je ministar član vlade koji zna probleme koje ima opština Kozarska Dubica i time smo informisali našeg ministra na kojem je nivou sadašnje trenutno zaduženje opštine Kozarska Dubica. Evo, ja moram javno da pohvalim ministra Lukača koji je kao član vlade, znači svaki put na moj poziv, znači kada imao vremena se javljao, znači jako to nije bilo u toku dan, bio drugi dan, što izuzetno cijenim i to bi bio primjer dobrog ponašanja za druge ministre kada ima potrebe da se lokalna zajednica čuje sa nekim od članova vlade. Mi ćemo u svakom slučaju nastaviti, znači izuzetno dobru saradnju lokalne vlasti i naše policije i sve što bude u buduće trebalo bilo kakve logistike i bilo kakve podrške, znači mi ćemo pružiti našoj policiji jer ona, kao što sam već jedno rekao, osnov poslanje Republike Srpske. Dalja saradnja Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske, načelnika i policije je svakako u interesu bezbjednosti svih građana, zaključeno je prilikom današnje posjete ministra Lukača Kozarskoj Dubici. Srpska pravoslavna crkva proslavlja danas praznik posvećen prepodobnoj majki Paraskevi, u narodu poznatio je kao Sveta Petka, kao pomena dan kada je ova svetiteljka okončala ovozemaljski život. Prepodobna mati Paraskeva rođena je u Epivatu i prema zapisima srpskog vladike Nikolaja Velimirovića, porijeklom je Srpkinja. Sveta Petka je u srpskom narodu veoma poštovana i važi za zaštitnicu žena. Ova svetiteljica je danas obilježena i u našoj opštini. Prilog pripremila Nada Markuc-Ranilović. Spomen hram Svete Petke u Kozarskoj Dubici danas obeležava svoju slavu, čiji je ovogodišnji kum ministar rada i boračko-invalidske zaštite u vladi Republike Srpske Duško Milunović. Praznik ove velike svetiteljke tradicionalno u našoj opštini okuplja veliki broj vernika, što je ove godine usled pandemije virusa korona izostalo. Veliki hrišćanski praznik i meni je iskreno žao što je u posebnim okolnostima, što smo ograničeni mjerama preduzetim za sprječavanje epidemije koronavirusa. Uobičajeno je bilo i tradicionalno svake godine da se organizuje litija do ove crkve, okupi se puno naroda kod naše velike svetiteljke, zaštitnice žena, bolesnih i iznemoglih i ona je ujedno i čuvar našeg spomen hrama i čuva uspomenu na 222 poginula naša borca iz Dubičke brigade i naše policije. Ovdje ćemo se okupiti na način koji to predviđaju mjere, održat će se služba i nadam se da sljedeće godine ćemo biti u mogućnosti da to organizujemo onako kako smo tradicionalno navikli. Ovdje iza crkve gradi se spomen dom 11. Dubičkoj brigadi. Najveće učešće uzelo je Ministarstvo rada i boračko-invalidske zaštite. Do sada je izdvojilo 63.000 maraka. Pored toga, svi dobri ljudi koji su bili u mogućnosti donirali su ili sredstva ili materijal. Naredne godine ćemo da nastavimo sa izgradnjom. Spomen dom će biti lijep i on će da čuva uspomenu na našu 11. brigadu. Koristit će i crkvi, i brigadi, i građanstvu. Moći će da primi negdje oko 200 ljudi. I nadam se da ćemo sljedeće godine ovu svetkovinu da obilježimo upravo u našem spomen domu. Ovdje je ove godine premješten i krst koji je simbol odbrane Dubice. Nalazio se na platou ispred bivše tekstilne industrije. To je privatizovano i postala je privatna imovina, tako da smo u dogovoru i sa crkvom i sa borcima ovaj spomen krst uradili na jedan drugi, ljepši način i premjestili ga ovdje da bude u krugu sa spomen crkvom koja čuva uspomenu na naše poginule borce. Izražavajući žaljenje što časni oci Slobodan Malinić i Vojo Docić nisu prisustvovali hramovnoj slavi, čemu je također doprineo koronavirus,
Ministar je podsjetio da je izgradnja spomen doma posvećena 11. Dubičkoj brigadi inicirana upravo od strane sveštenika Slobodana Malinića. Protojerej Stavrofor Mladen Majkić iz Prijedora, koji je danas služio liturgiju u spomen hramu Svete Petke u Kozarskoj Dubici, ukazao je na značaj ovog velikog pravoslavnog praznika. Hvala Bogu, evo liturgijskim smo se sabrali danas da obilježimo hramovnu slavu Svetu Petku ovdje u spomen hramu u Dubici i bilo je zaista lijep osjećaj tog zajedništva, te brige i ljubavi koju pokazujemo prema sebi, prema svojim bližnjima i prema svom ličnom spasenju, a ujedno i prema Svetoj Peti koja je zaštitnica i pokrovitelj ovoga hrama i u kojoj je ovaj hram posvećen. Jedna od, moram kažem, naših najdražih svetiteljki, da li se slažete? Bolje rečeno, kult Svete Petke je mnogo razvijen kod nas Srba, a pogotovo je, da kažem, ako se sveci mogu dijeliti na ženske svece, da su više majke naklonjene Svetoj Petki, te su mnogi odlučili, kao što je to bilo i danas, da postaje zavjetni post Svetoj Petki i da bi se danas pričestili. I žitija Svete Petke zaista možemo naučiti mnogo, gdje možemo shvatiti i razumjeti da život nije jedna igra, nego je da je život jedna neprestana i neprekidna borba. Ne samo kako proživjeti ovaj zemaljski život, nego kako u ovom zemaljskom životu ispuniti sve ono što je potrebno da bi dostigli život vječni i besmrtni. Onaj nebeski u kome je i Sveta Petka. Jer mi se molimo živo i Svetoj Petki, svetitelj koja je na nebesima i koja zaista naše molbe prenosi Gospodu našem, jer takav jeste redoslijed. Znači prvo Bogu, pa onda svetima njegovim da se poklonimo. Jer kada se molimo nekome od svetitelja, opet se molimo da on moli Hrista, da on moli našega spasitelja i dobrotvora duša naši, da nam podari sve ono što nam je potrebno za spasenje i sve ono što nam je potrebno za naš zemaljski život. Ali je potrebno da i zemaljski život živimo ne na onaj način na koji bi se to poželjelo, samo da što duže poživimo, što ljepše, što udobnije, nego ovaj život jeste prava priprema za onaj nebeski u životu svakoga hrišćanina. A to je jedna neprestana, neprekidna težnja da se borimo u ovom zemaljskom životu za dostizanje krajnjega cilja, a taj cilj jeste nebo, spasenje, život vječni. Sveta Petka je jedna od najpoštovanijih svetiteljki u srpskom narodu. Današnji praznik je krsna slava nekih srpskih porodica, a Svetoj Petki posvećeni su brojni parohijski i manastirski hramovi. Njene čudotvorne mošti prenošene su tokom vremena mnogo puta, od Carigrada preko Trnova i Beograda, sve do rumunskog grada Jašija, gde se i danas nalaze. U posljednje 24 časa u Republici Srpskoj potvrđeno je 625 slučajeva virusa korona, rečeno je na preskonferenciji Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske. Testirano je 1417 laboratorijskih uzoraka. Radi se o 330 muških i 295 ženskih osoba, od kojih je 137 mlađe, 401 srednje i 87 osoba starije životne dobi. Prema mjestu prebivališta najviše zaraženih osoba iz Banja Luke 172, 92 lica su izbijeljene, po 33 iz Gradiške i Zvornika, 30 iz Laktaša, 25 iz Srpca, 22 iz Foče, po 21 osoba iz Kozarske Dubice i Teslića, a ostale osobe su iz više opština Republike Srpske. Institutu za javno zdravstvo prijavljeno je 5 smrtnih slučajeva kod kojih je potvrđeno prisustvo na virus korona. Radi se o muškarcima srednje i starije životne dobi iz Teslića, Bijeljine, Ugljevika i Banja Luke. Do sada je u Republici Srpskoj potvrđeno 15.077 slučajeva virusa korona, preminulo je ukupno 377 osoba kod kojih je potvrđen test na virus, a oporavilo se ukupno 8037 lica. U pojedinim lokalnim zajednicama evidentirano je pogoršanje epidemiološke situacije kada je riječ o virusu korona i zabrinjavajući je broj pozitivnih slučajeva u odnosu na broj testiranih, istakao je danas direktor Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske Branislav Zeljković. On je rekao da će biti formulisan način testiranja u lokalnim zajednicama gdje kapaciteti nisu takvi da je moguće sva lica testirati i pregledati isti dan, odnosno da će lica sa lakšom kliničkom slikom ostajati kući i biti u izolaciji i pratit će
će se njihovo zdravstveno stanje. Ukoliko dođe do pogoršanja njihovog zdravstvenog stanja, bit će upućeni u ambulantu, nakon čega će biti izvršena procjena za uzimanje uzoraka i testiranje koji će u tom slučaju ići mnogo brže, objasnio je Zeljković. Zeljković je ponovio apel da su u ovakvoj situaciji najbolja zaštita maska i fizička distanca. On je naveo da raste i broj umrlih, te da ne postoji lice koje se ne može zaraziti virusom korona, niti se može predvidjeti kako će ko reagovati na virus. Molimo ljude koji imaju simptome koji mogu ukazivati na COVID da se ne kreću, da ostanu u kućama. Isto tako molimo osobe koje su bile u kontaktu sa nekim koje je potvrđen ili ima simptome COVID-19 da ostanu u kući i ne kontaktiraju sa drugim ljudima 14 dana, rekla je epidemiolog Jela Aćimović. Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik rekao je da današnje povećanje broja zaraženih u Republici Srpskoj izaziva zabrinutost, ali da vjeruje da će za nekoliko dana, najviše 7, uvedene epidemiološke mjere dati određene rezultate. Ako ih daje, onda ćemo ponovo otvoriti škole, ugostiteljske objekte. U suprotno, morat ćemo ostati pri postojećim mjerama, rekao je Dodik danas novinarima u Banja Luci. On je istakao da vlast Srpske čini sve da osposobi zdravstveni sektor, da može da primi sve pacijente, te apelovao da građani poštuju mjere i time pomognu u smanjenju pritiska na taj sektor. Dodik je podsjetio na veliki teret koji su zdravstveni radnici istrpili proteklih mjeseci u teškim okolnostima. Kada se očekivalo da će epidemija početi da jenjava, ona se ponovo razbuktala, napomenuo je Dodik i dodao da treba ponovo naći način da se zdravstveni radnici motivišu da rade. Prema njegovim riječima, najveća pomoć zdravstvenim radnicima i svim građanima je pridržavanje predloženih epidemioloških mjera, od održavanja distance i higijene do smanjenja okupljanja. Dodik je rekao da se ekspanzija virusa dešava i u mnogim evropskim zemljama koje preduzimaju rigorozne mjere. Padavine su prolongirale jesenju sjetvu u Srpskoj. Osim posticaja po hektaru zasijane površine, Ministarstvo poljoprivrede regresira domaće sjeme pšenice, ječma, tritikaleja i raži, čija je cijena za 30% niža od maloprodajne. Može se nabaviti u svim poljoprivrednim apotekama, kao i na ekonomiji Poljoprivrednog instituta Srpske. Sa oko 1500 hektara koliko se u sezoni zasije pšenica je nakon kukuruza najzastupljenija žitarica na dubičkim oranicama. Kooperanti preduzeća Jelena imaju obezbeđen repromaterijal koji plaćaju žitu nakon žetve, a ove sezone najvećim proizvođačima hljebnog žita osigurane su i dodatne povlastice. Zahvaljujući sredstvima iz EU for Business fonda koji je kroz razvojni program Ujedinjenih nacija obezbijedila Jelena, 41 kooperant ovog preduzeća mlinskom pšenicom sorte Izalko ove jeseni zasijaće ukupno 246 hektara. Sjetva će ih koštati tek 26,5% od tržišne cijene, a uz veću otkupnu cijenu koju će dobiti od Jelene i subvencije Vlade Republike Srpske imaće minimalna ulaganja, veću zaradu i mogućnost plasmana većeg iznosa sredstava u novi proizvodni ciklus. Kroz ovaj projekat u Kozarsku Dubicu bit će plasirano 175.500 maraka bespovratnih sredstava. Vrijednost paketa sjemenske pšenice i mineralnog đubriva za sjetvu na 6 hektara po korisniku je 4.367 maraka. Od toga su bespovratna sredstva 3.210 maraka, a direktno ulaganje po proizvođaču 1.156,77 maraka. Udruženje djece i omladine sa posebnim potrebama Rastimo zajedno funkcionisanje svog rada usklađuju sa radom škola. Tako da ove subote neće organizovati radionicu za svoje članove, saznajemo od predsjednika udruženja Marije Arnautović. Čim ponovo djeca sjednu u školske klupe i ovo udruženje vratit će se starom ritmu svog rada. Inače, radionice za djecu sa posebnim potrebama organizuju se od 2004. godine i veoma su značajne za sve članove, jer mnoga od ove djece ne imaju nikakve druge socijalne kontakte, pa su im druženja koja organizuju udruženje važan vid socijalizacije. Tokom cijelog septembra mjeseca radionice smo održavali u prirodi i na svježem vazduhu. Kreativnim radionicama smo obilježili dječju nedjelju i učili o pravima djeteta. Osim toga, dva puta sedmično održavamo i sportske radionice koje su veoma korisne za fizičko zdravlje i kondiciju naših članova, podsjetila je Arnautovićeva. Ona je dodala da sa članovima rade i psiholog i defektolog, a da se trenutno organizuju u skladu sa preporučenim mjerama, pa radionice održavaju u grupama sa 5 ili 6 članova u jednom terminu. Udruženje Rastimo zajedno u Kozarskoj Dubici okuplja 57 roditelja, djece i omladine sa posebnim potrebama.
Bibliotečki fond javne ustanove Spomen područje Donja Gradina od početka godine obogaćeni sa 30 naslova, koje je ova ustanova dobila na poklon od autora, pojedinaca i saradnika. To je manji broj od planiranog jer ove godine nije bilo sajmova knjiga zbog pandemije virusa korona. Ovo je izjavila Tanja Tuleković, direktor Spomen područja, koja je naglasila da stručna biblioteka raspolaže sa naslovima koji obrađuju Drugi svjetski rat sa akcentom na koncentracionom logoru Jasenovac i nezavisnoj državi Hrvatskoj. Ona je navela da je obogaćivanje bibliotečkog fonda jedna od programskih aktivnosti ove ustanove, te da su do sada knjige nabavljene zahvaljujući između ostalog narodnim bibliotekama u Kozarskoj Dubici i Gradišci, Narodnoj biblioteci Ćirilo i Metodije u Prijedoru, Muzeju Kozara u Prijedoru, Savezu jevrejskih opština Srbije, Muzeju žrtava genocida i Jevrejskom istorijskom muzeju u Beogradu. Bibliotečki fond javne ustanove Spomen područje Donja Gradina sada ima 1200 knjiga, od čega 793 naslova. Biblioteka je otvorena za sve istraživače i saradnike uz prethodnu najavu, a radi lakšeg pretraživanja fonda, dostupan je i katalog naslova na zvaničnoj web internet stranici ustanove, istakla je Tulekovićeva. Donosimo dvije servisne informacije. U hitnoj službi Doma zdravlja je tokom posljednja 24 časa obavljen 31 pregled pacijenata. Temperatura vazduha danas je iznosila 17 stepeni Celzijusa, relativna vlažnost 76%. Poštovani gledalci, pratili ste novosti. Hvala za pažnju. Da li vaš automobil ispunjava tehničke uslove i normative za bezbjedno učešće u saobraćaju, provjerite odmah. Nudimo vam kompletnu uslugu registracije i tehničkog pregleda za putnička, tereta i priključna vozila, radne mašine i traktore uz najsavremeniju opremu i u najkraćem mogućem roku. Info. Tehnički pregled 052-225-212. Bileternica 052-225-213.